Dobroveče, počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 14. decembar 2020. A prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 4.932 osobe, dok je od posledica zaraze preminulo još 49 ljudi. Na respiratorima su 334 pacijente. Obavezan PCR test za strance. Građanima Srbije potreban je negativan test ili idu u izolaciju. To su novi uslovi za ulazak u Srbiju, odlučio je danas krizni štab za vanredne situacije. Aktuelne mere za suzbijanje epidemije koronavirusa ostaće na snazi do petka 18. decembra, a posle toga će ponovo zasedati krizni štab, saopštila je posle današnje sednice Darija Kisić-Tepavčević. Kaže da se videlo da su dosadašnje mere dale efekte. Brojevi su na visokim vrednostima, ali se vidi pad broja novo obolelih, dodala je. Precizirala je da je reč o zabrani rada svih objekata posle 17 časova, osim prehrambenih prodavnica, apoteka i benzinskih pumpi. Za sve strane državljane biće obavezan PCR test pri ulasku u Srbiju od 20. decembra, najverovatnije do 10. januara. Kada je reč o građanima Srbije, ukoliko oni ne budu imali negativan PCR test, bit će u obavezi da budu u kućnoj izolaciji od 10 dana koju će moći da prekinu ako umeđu vremenu urade PCR test i on bude negativan. Zaključno sa jučerašnjim danom, 13. decembrom 2020. a prema podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji opštine Stara Pazova trenutno je 866 aktivnih slučajeva zaraženosti koronavirusom. U odnosu na broj obolelih od COVID-19 krajem prošle nedelje, kada ih je bilo preko 1000, sada je primetno smanjenje, zato što je veliki broj inficiranih pre 2-3 nedelje već ozdravio, te se ti slučajevi skidaju sa evidencije. Na teritoriji Staropazovačke opštine u subotu je pregledano 100 pacijenata koji su se javili u COVID ambulantu, a juče samo 75, što je opet znatno manje u poređenju sa prethodnim danima, ali treba imati u vidu činjenicu da je bila dežurna samo COVID ambulanta u Staroj Pazovi. Na tri punkta u Staropazovačkoj opštini dnevno sa pacijentima koji sumnjaju na koronavirus radi 7 medicinskih ekipa. Kako saznaje radio televizija Stara Pazova, u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj probleme predstavlja nedostatak testova koje su dobili u petak, ali u nedovoljno potrebnoj količini, što je slučaj u celoj zemlji, te se apeluje na strpljenje i razumevanje pacijenata. Srbija neće ni na koji način zatvarati granicu za ljude iz Republike Srpske, bez obzira na epidemiološku situaciju u Srbiji i Republici Srpskoj. Smatra da se odnosi sa Bosnom i Hercegovinom moraju naprediti, nastavit će da pomaže srpski narod u Republici Srpskoj i zahteva da se prekine sa pretnjama, ukidanjem i nestankom Republike Srpske. To je saopštio kabinet predsjednika Srbije nakon današnjeg sastanka predsjednika Vučića sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom, koji ga je obavestio o političkim napadima na Republiku Srpsku kao i o pokušajima njenog urušavanja, te je uputio jasne zahteve i molbe Republici Srbiji. Premijerka Srbije Ana Brnabić otvorila je danas poljoprivredni sajam u Novom Sadu, koji se ove godine zbog epidemije koronavirusa prvi put održava online, poručujući da će se nastaviti ulaganja u poljoprivredu kako bi se i dalje jačali i razvijali i poljoprivreda i prehrambena industrija. U online obraćanju Brnabić je istakla da je 2020. godina najbolje do sada pokazala značaj poljoprivrede i prehrambene industrije. Pazovački kalendar za 2021. godinu premijerno je predstavljen juče, treće adventne nedelje, nakon bogosluženja u Slovačkom evangeličkom hramu u Staroj Pazovi. Ovo je 20. godina publikacije koja se uvek bavi nekom temom uz pregled događaja iz prethodne godine, najviše u Staroj Pazovi, sa brojnim fotoilustracijama. Jubilarno izdanje kao svoju centralnu temu ima također jubilej, 250 godina od dolaska Slovaka u Staru Pazovu, a usled aktuelne pandemije koronavirusa tu je i tekst o pandemijama kroz vekove u ovoj sredini.
Promocija je takođe prilagođena situaciji i te je održana uz malobrojne prisutne na nedeljnoj službi. Nakon pozdravnih reči sveštenika Igora Feladija, jubilarno izdanje je predstavio Marten Prebuđila, odgovorni urednik. O značaju publikacije govorila Libuška Lakatoš, predsednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine, koja je podržala štampanje ovog kalendara, kao i opština Stara Pazova, a Katarina Vereš, jedna od članova redakcije, se osvrnula na sadržaj i svoj tekst. Staropazovčanin Aleksandar Indjić u muškoj i Teodora Injac u konkurenciji dama su šampioni Srbije u šahu. To je epilog pojedinačnog prvenstva države koje je juče završeno u Vrnjačkoj Banji. Indjić je tron obezbedio u poslednjem devetom kolu. Uspeo je da dođe do remija sa Robertom Markušem, jedinim šahistom koji je imao šansu da ga dostigne. Na kraju je Indjić šampionat okončao sa 6 poena, dok su Markuš, Aleksandar Kovačević i Ivan Ivanišević imali po pola poena manje. U konkurenciji dama nije bilo drame. Teodora Injac je blistala od početka šampionata. Naslov najbolje u državi obezbedila je kolo pre kraja remijem sa Anom Benderać. Osvojila je 6,5 poena. Druga je sa poenom manje Adela Velikić, dok je treće mesto pripalo Jovani Erić sa 5 poena. Sutra u nižim predelima mestimično magla i niska oblačnost, a u brdsko-planinskim krajevima više sunčanih intervala. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od minus 1 do 3, a najviša od 4 do 9 stepeni. Bilo bi to sve u ovim vestima. Hvala vam na pažnji.